Članovi anketnog odbora za prikupljanje informacije o postupanju nadležnih organa u slučaju prodaje duvanskog kombinata u Podgorici u dosadašnjem radu saslušali su 13 osoba na 10 sjednica. Informacije su pretočene u dva izvještaja. Jedan je predložio predsjednik odbora Aleksandar Damjanović, a drugi poslanici parlamentarne većine mahom iz DPS-a. To je na današnjoj sjednici i bila tačka sporenja. Ovaj dokument koji je radilo 5 poslanika, on je realan iskaz onoga do čega se došlo u utvrđivanje činjenica, oslobođen od politikanstva, populizma, bez nekog subjektivnog tona u tome. Ja sam dao objektivan prikaz onoga što smo mi ovdje radili. Ja sam spreman da istog sekunda i podnesem ostavku ukoliko se jedna jedina konstatacija u nalazima i preporukama koja se ovdje navela kosi s onim što smo dobili kao izjave anketiranih lica, odnosno što nije na bazi dokumentacije koja nam je dostavljena. Damjanović je kazao da je spreman da se korekcijom jednog ili drugog izvještaja dođe do zajedničkog rješenja koje bi bilo prihvatljivo za sve. Ukoliko se to ne desi, nego se, kako je rekao, usvoji tehnički izvještaj koji su priredili poslanici DPS-a, abolirala bi se sva odgovornost nadležnih tokom privatizacije DKP-a. Na drugoj strani ćemo prećutno dati podršku daljim aktivnostima vezanim za realizaciju po meni vama štetnog ugovora za novi duvanski kombinat. Zapitajte se, kolege, zašto za novi duvanski kombinat nije zainteresovan ni Philip Morris, ni British Tobacco, ni bilo koja od relevantnih kompanija, već se pojavio ko se pojavio. Da ga ne komentarišem, od bara do Bliskog istoka. Daleko od očiju javnosti, prije desetak dana predstavnici vlade i glavnog grada potpisali su sa arapskom firmom BMG Industries ugovor o kupovini novog duvanskog kombinata. Arapska kompanija ponudila je ulaganje od 20 miliona, a bila je i jedina firma koja se prijavila na 6. tender. Sve to sumnjiv je posao i za predstavnike manjinskih akcionara. To što se sada radi je prosto demonstracija sile i vjerujem da u ovom trenutku oni pokušavaju da žure da što prije završe taj posao, misle će na taj način potrijeti sve tragove svega što su do sada uradili u duvanskom kombinatu. Članovi anketnog odbora o izvještaju će se izjasniti naredne sedmice. Predsjedavajući Aleksandar Damjanović je najavio da će se potruditi da obezbijedi prisustvo poslanika Demokratskog fronta koji bojkotuju parlament, kao i poslanika Velizara Kaluđerovića koji je u klubu nezavisnih poslanika.